Posle tvrđave gde je ovog leta tri puta odigrana Hasanaginica, glumci Narodnog pozorišta Pirot preselili su se na malu letnju scenu. U sklopu ovogodišnjeg Pirotskog leta igra se predstava Za glumi se postani, al dete ostani. Reč je o predstavi koja je pre 4 godine postavljena na scenu Pirotskog teatra, a koja je zajednički projekat Udruženja dramskih umetnika Tantijema i Narodnog pozorišta. U predstavi igraju Danica Mitić i Aleksandra Stojanović. Komad rediteljski potpisuje Zoran Živković Žuća. Ova predstava je bila diplomska predstava koleginice Danice, to je master rad njen pre 4 godine, tako da je ona igrana tada u dvoranskim uslovima, onda je 2 godine za redom bila tamo na dečjem igralištu na Kaleu. Tamo je jedan prostor koji je ovako vrlo zanimljiv zbog toga što ima taj dvorac, zamak, a ovde se to spominje u našoj predstavi. Nadam se da će mališani uživati u ovoj divnoj igri Danice i Saške. Mališane Pirota očekuje još jedno lepo druženje koje tradicionalno organizuje Udruženje dramskih umetnika Tantijema. Tradicionalno šminkanje dece, s tim što ćemo ovog puta to posvetiti obeležavanju jubileja 100 godina od izgradnje Pirotskog geja. Već 19. jula na Trgu Pirotskih oslobodilaca od 21 sat biće održan program Glumci čitaju poeziju. Posle ovog programa kompletnom ansamblu Narodnog pozorišta predstoji zaslužen odmor, a već od septembra publiku očekuje nova premijera predstave Ružna pače koju rediteljski potpisuje David Alić.